daj Bože da škola svaka bude poput mravinjaka. Puna dece vedrog čela, kokoškica vrednih pčela. Vaspitači dobre volje koje svoje đake vole. Učitelja što se trude da u deci ljubav bude. Prema znanju i učenju i drugarstvu i poštenju. Svetoga Savu, maleno sam đače, maleno mi znanje, tek sam upadna bukvar i čitanje, ali već znam ja za Svetoga Savu i razumem lepo današnju proslavu. Sveti Sav, beše sin, kraljevske krvi, veliki učitelj, prosvetitelj prvi. On je otvarao prve crkve, škole i učio Srbe da se Bogu mole. Zato celo srpstvo danas slavu slavi i s ljubavju kliče svetitelju Savi. Pa mu ja kliču, iako sam mala, svetitelju Savo, slava ti i hvala. Radujte se, deco! Ja dobro znam šta su dobra dela. Ja znam šta danas slavi zemlja cijela. Slavi mir, ljubav i znanje, slavi dobrotu i darivanje. Slavi velika i dobra dela koja ćeš videti budeš li htjela. Vidjet ćeš da knjiga u školi caruje, vidjet ćeš manastir što veru daruje. Vidjet ćeš da Savu sledi zemlja cela, vidjet ćeš budeš li htjela. Ja dobro znam šta su dobra dela, ja znam šta danas slavi zemlja cela. Slavi svoga svetitelja Savu, radite se deco gore glavu. Moj najljepši vjenac, što sam poljem brala, učitelji svome, baš se mi odrazali. Tim najljepšim cvijećem, kao darom slave, diko rohiti svetitelja Save. Danas plete, gde se srpski pišu zbori, damo sveće danas gore. Gde su
su srpske crkve škole danas srčat Boga mola, da im pruži ruku svetu, da dostignu želju mir. Slave deca svoju slavu, carstvo sina svetog sa lice svim puna mina, da im svete blagosije. Želja svetog sa. 21. veka sveti Sava na nas čeka. Savi sine, ona zgledate, brat bratu mira nebe. Pa se moli višnjem Bogu da nam dade ljubav slogu. On poziva braću Milu da čuvaju srpsko slavlje i da drže pravoslavlje. Da se srpski jezik širi, da se brat bratom miri. Da se slavi srpska slava, to nam želi sveti Sava. Sveti Sava. Srpkinjica jedna mala volala mnogo znati, što god vidi ona pita šta je ovo mila mati. Prevrćući knjigu neku spazila je sliku malu i na slici decu mnogo među njima svetog Savu. Je li mati koja ovo dečicom što se bavi, što mu ruka desna lepi na dečijoj mali glavi? Reci majku koja reci, ja tu sliku vrlo volim. Ne znam zašto, ali bih često da se pred njom Bogu molim. I moli se ćerko mila, ta je slika sveta glava. Ta je što decu blagosilja, to je ćeri sveti Sava. Kraljev je srpski bio, ali kruna ne bi mila. U životu monaškome duša mu se posvetila. Odrekao se sveta blaga, siromahe duhom traži, prolazio svuda onje da ih teši, da ih blaži. Voleo je srpstvo svoje, pa mu škola s toga dao, da ga spaste od neznanja prosvetom ga opasa. Srpska slava. Danas širom belog sveta zbog da desa srpski zbori. Uskliknimo svetom Savi, pobožna se pesma Ave. Danas svaka srpska kuća uz molitve Bogu svet. Svetom Savi sveće pale i zelene vence plete. Danas Srbi svi svuda slave jednu Isu slavu, proslavljaju svetitelja svoga srpskog svetog Savi. Tvorac i Bog, tebe za zastupnika darova. I sada zovemo te, pohvite se Savo sveti od pakosti i izbavi nas, jer jade velike i ratne rabe tvoje obuzimaju, telesne od dušane, od njih izbavi nas, jer jaše Hristov. Mnogo zahvale i tako uđe svetlost u srpsku kuću.